I zaista nam je puno važno tema ovoga današnjega prezentovanja, to je izgradnja druge faze memorijalnog centra. Za nas porodice zaista to je mnogo važno, jer mi ne dozvoljavamo da se tamo zaboravi što se desilo. Znači, tamo će biti normalno muzej u kome će, eto, mi prikupljamo i fotografije nestalih, imamo nekde oko 4000 već do sad prikupljeni. Imali smo nekoliko puta i sastanke sa holandskim vojnicima gdje smo tražili da nam oni dostave fotografije u toku njihovog boravka, holandske vojnice, u toku njihovog boravka u Holandiji, u Srebrenici, a je pogotovo od u julu, kad je Srebrenica, 95. kad je Srebrenica padala. Obećali su nam i očekujemo i zamolili smo im da svjedoči, da daju izjave i da pričaju šta se desilo u Srebrenici.